U Bijeljinskom odeljenju za prostorno uređenje intenzivno rade na donošenju prostorno-planske dokumentacije i regulacionih planova, što nije bio slučaj proteklih godina. Čelnici grada žele da uspostave urbanistički red u gradskom jezgru i na periferiji grada. U toku je izrada 5 regulacionih planova, među kojima su industrijska zona 4 i agrotržni centar. Gradonačelnik Ljubiša Petrović želi da putem konstruktivnih ideja i građani učestvuju u izradi ove dokumentacije. Već od 28. decembra do 26. januara za neke od regulacionih planova, dakle kao i za sve ostale javnost, biti upoznata da ćemo imati priliku i pozvao bih sve građane koji se nalaze u određenom dijelu grada koji je obuhvat regulacionog plana, da javnim uvidom u nacrt regulacionog plana daju određene primjedbe. Radimo transparentno. Odjeljenje za prostorno uređenje obavijestilo je prošlog mjeseca sekretara Gradske skupštine o planiranim regulacionim planovima. Međutim, skupštinska većina nije bila zadovoljna postignutim rezultatima ovoj godini. Zbog toga su na današnjoj konferenciji za novinare izneseni detalji o rezultatima iz proteklih godina koji su prema mišljenju stručnjaka više nego haotični. Nemoguće je da smo sad sve mi krivi. Nemoguće je da je urbanistički haos nastao za godinu dana. Ako je i nastao, nastao je zato što pojedini ljudi koji su obavljali ključne funkcije nisu radili posao taj kako treba. Mi imamo plan, kao što sam vam rekao. Šta se 2018. godine desilo? Nije se usvojio ni jedan regulacioni plan. 19. se usvojio centar, 20. se usvojila dašnica. Mi smo za jednu godinu pokrenuli izradu 5 provedbenih dokumenata prostornog uređenja. Ove godine Odjeljenje za prostorno uređenje izdalo je 21 građevinsku dozvolu, što je za 24% više odnosu na 2020. a 61% više odnosu na 2019. Kada je u pitanju legalizacija, ovo odjeljenje je izdalo 132 građevinske i upotrebne dozvole. Na konferenciji su prezentovani prihodi po osnovu naplate naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i rente za period od 1. januara do 1. decembra ove godine. 6.700.000 maraka. Ako uzmemo u obzir koja je to prosječna mjesečna cifra, dolazimo do brojke od 7.300.000 maraka 2021. godine. 7.300.000 maraka je negdje oko 15% ukupnog budžeta. Petrović je istakao da će gradska uprava zajedno sa nadležnim odjeljenjima intenzivno raditi na urbanizaciji grada, ali akcenat stavio na legalne tokove u sektoru građevinarstva. On je istakao da će izgradnja u Bijeljini u buduće biti pod lupom građevinske inspekcije i ostalih kontrolnih organa.